Privredno-politička delegacija Jagodine na čelu sa predsjednikom Jedinstvene Srbije iz Skupštine grada Jagodine Draganom Markovićem Palmom obišla je tri fabrike u industrijskoj zoni Čerkozoj, 100 km zapadno od Istanbula, na poziv vlasnika najveće turske fabrike čarapa Bonisox Hasana Gulkaja. Mi očekujemo da kada Hasan sljedeći put dođe u Jagodinu, potpišemo ugovor i da počne izgradnja fabrike čarapa u kojoj će raditi 1200 radnika, izjavio je Marković. Srbija je veliki prijatelj Turskoj, a posebno od kada je predsjednik Srbije gospodin Aleksandar Vučić i ministar inostranih poslova Ivica Dačić. Tehnologija koju smo mi danas videli za proizvodnju vaših artikala nigdje nismo videli u Evropi, a obišli smo posljednjih 10 godina preko 100 fabrika u Evropi. Jesu to robot mašine, ali kapacitet ovakve fabrike zapošljava 1200 radnika. I drago mi je što ste rekli da će isto ovakva fabrika biti napravljena u Jagodini. Mi smo vam obezbedili dve lokacije za izgradnju fabrike. Mislim da bildiğiniz üzere iki yer, iki arsa olarak onlara jedna lokacija ima 10 hektara, a druga 5 hektara. Bir arsa 10 hektarlık, birisi de 5 hektarlık. I to ćemo vam dati besplatno. U Jagodinu ćemo doći jer imamo veliko poverenje u gospodina Markovića, rekao je vlasnik kompanije Bonisox Hasan Gulkaj. Hteo sam da odaberem zemlju koja ima političku stabilnost i vidim da to postoji u Srbiji. Vaš iskren pristup i prijateljski nastup naterao nas je da Srbiju još više zavolimo i da vam još više verujemo. U narednih 15 dana želim da imamo konkretne planove i da počnemo da radimo. Mi dolazimo u Srbiju veoma ozbiljni za investiciju i proizvodnju. Marković posjetu Turskoj nastavlja u Ankari razgovorima sa zamenikom premijera Turske, predsjednikom parlamenta, a prisustvovat će i sednici vladajuće AK partije, čiji je predsjednik Recep Tayyip Erdogan.